vidimo sada, dokumentaristi sa ova povećanja koja je izazvala ekonomska kriza, koja je pa izazvana epidemijom COVID-19, i mi ćemo naš zaključak, odnosno naš predlog, izložiti, poslati u pisanoj formi, u elektronskoj formi Socijalno-ekonomskog savjeta Republike Srbije. Zašto? U drugoj polovini augusta počinju pregovori na nivou Republike Srbije za određivanje minimalne cene rada za 2022. godinu. Mi ćemo doneti zaključak, odnosno sigurno ćemo postati da se ta minimalna zarada, kažem, procentualno što više podigne u odnosu na ovu koju smo imali 2021. godine. Pre 4 godine donet je jedan zaključak, svi znaju u Republici da mora da se izjednači minimalna zarada sa minimalnom potrošačkom korpom. Ono što je sada na delu, minimalna zarada je 32.331 dinar, to je prosek, potrošačka korpa u martu iznosila oko 38.500 dinara. I što sindikat stalno ističe, jedino mi u Srbiji imamo minimalnu potrošačku korpu, iznos i potrošačku korpu. Ona prava potrošačka korpa, da bi se živelo komotno, da bi naši građani imali dovoljno sredstava za život, iznosi 75.000, a minimalna 38, znači duplo više treba o jednoj porodici da bi se živjelo, da kažem, ljudski i komunalno. Ova potrošačka korpa od 38.500, to je korpa za preživljavanje, to je socijalno. Mi ćemo insistirati na tome da se minimalna zarada u 2022. godini što više približi toj, ajde, to je možno zlo, to je minimalno potrošačkoj korpi, znači što više prema 48.000 dinara. Mi ćemo taj zaključak danas doneti i poslati Socijalno-ekonomskom savetu Republike Srbije.